Hajde da vidimo ko su najbolji strelci serije A od igrača sa prostora bivše Jugoslavije. Na 10. mesto su bivši hrvatski reprezentativci Igor Buran i Nikola Kalinić sa 44 gola. 9. mesto zauzima fudbaler Atalante Mario Pašalić sa 46. Na 8. mestu je sadašnji fudbaler Novog Pazara Adem Ljajić sa 48 postignutih golova. Ivan Perišić, sadašnji fudbaler Splitskog Hajduka, je na 7. mestu sa 49 golova. Nekadašnji kapitan reprezentacije Srbije Dejan Stanković zauzima 6. mesto sa 51 gol. Sergej Milinković-Savić je najbolji inostrani strelac u istoriji Lacija sa 57 postignutih golova. Dovoljno za 5. mesto na ovoj listi. Na 4. mestu je nekadašnji fudbaler Fiorentine, sadašnji golgeter Juventusa Dušan Vlahović sa 74 gola. Josip Iličić i Mirko Vučinić dele 3. mesto sa 96 pogodaka. Legendarni Makedonac Goran Pandev je na 2. mesto, 101. I na 1. mestu je reprezentativac Bosne i Hercegovine Edin Džeko, koji je igrajući za Romu i Inter postigao čak 107 golova.